Sportske igre radnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, Policijada 2022. u Centru za obuku u Zalužanima kod Banja Luke, okupila je više od 720 učesnika, a to je do sada i najveći broj učesnika. Gospodine ministre, sve je spremno za početak sportskih igara za radnike Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Predajom raporta počele su sportske igre radnika MUP-a Republike Srpske Policijada 2022. Više od 720 policijskih službenika iz svih krajeva Srpske podijeljenih u 26 grupa takmičilo se u krosu, džudu, karate, u streljaštvu, basketu, malom fudbalu, odbojci i šahu. Ja se danas takmičim u malom fudbalu i u streljaštvu. I šta očekujete? Pa naravno, prvo mjesto. Dušan Dakić peti put se takmiči u borilačkoj vještini karateu. Iskustva imam još studentskih dana, se predstavio fakultet, poslije se za PU nastupio. Fino druženje, fina iskustva, lijepa sjećanja. U posljednjih 8 godina policijsku postavu većim dijelom čine mladi policajci koji su zainteresovani za ovakve vidove druženja. Upravo je to, kaže ministar Dragan Lukač, razlog okupljanja najvećeg broja učesnika na policijskim igrama. Poručuje, mladi policijski službenici, budućnost su MUP-a Srpske. Svi ovi koji su došli u Banja Luku iz svih krajeva Republike Srpske, naši policajci, imaju priliku ovdje i da se upoznaju, oni koji do sada nisu imali prilike da se upoznaju, da se druže, i to je jedan novi kvalitet koji ima u Ministarstvu unutrašnjih poslova, jer to drugarstvo će svakako u njihovim poslovima mnogo značiti. Sportsko nadmetanje i međusobna podrška svih pripadnika MUP-a, cilj sportskih policijskih igara. Želim da naglasim da je cilj policijade ne samo sportski susreti i nadmetanje, nego i druženje i na jedan način izgradnja zajedništva među našim pripadnikama. Budemo međusobna podrška čak i na sportskim terenima, kao što smo svakodnevno podrška jedni drugima prilikom obavljanja vrlo teških, rizičnih i specifičnih poslova policije Republike Srpske. 15. policijada 2022 organizovana je povodom 30 godina postojanja MUP-a Republike Srpske i Dana policije.